program 23. manifestacije Odbrana Bosne i Hercegovine IGMAN 2023 predstavljen je danas na konferenciji u multimedijalnoj sali Fonda Memorijala kantona Sarajevo, a organizatori su kazali da je cilj dvomjesečne manifestacije podizanje nivoa svijesti o važnosti države, jačanju osjećaja patriotizma kao i educiranje mlađih naraštaja, očuvanju i očuvanju identiteta i neraskidive veze sa domovinom. Cilj je sjećanje na najbolje sinove koji su dali živote za odbranu Bosne i Hercegovine, na šehide, poginule borce. Cilj također manifestacije da se sjetimo i borbe armije Republike Bosne i Hercegovine koja je dala značajan doprinos za odbranu Bosne i Hercegovine, očuvanje Bosne i Hercegovine u cjelovitim granicama. Program manifestacije, ono što bi naglasio posebno i što je od početka manifestacije bio cilj, izašao iz okvira samog kantona, nismo više da kažemo neka lokalna manifestacija, mada od početka nije ni cilj bio da to bude, tako da smo u prošle godine jednim dijelom izašli van kantona, ove godine manifestacija sa svojim aktivnostima djelovaće na prostoru, možemo reći, cijele Bosne i Hercegovine. Nizom kulturno-umjetničkih, komemorativnih, edukativnih, vjerskih i drugih prigodnih sadržaja, ovogodišnje izdanje se od prethodnih razlikuje po tome što će se programi odvijati na prostorima oba bosansko-hercegovačka entiteta i u Brčko distriktu. Ove godine je jedan od noviteta što se širimo, idemo u manji BH entitet, imamo određeno obilježavanje u Janji, također u Brčko distriktu. Tako da širom Bosne i Hercegovine ovdje bit će u Jablanci, u Goraždu, Konjicu, Visoko, Tuzla, Kladanj. Tako da ćemo širom federacije također i neće trajati to da kažemo, počinjemo danas sa preskonferencijom. Ja također svakako ovaj dio stavio, jučer smo imali obilježavanje i proskoka, tako da je taj juli i august mjesec su puni značajni naših datuma za značaj domovine Bosne i Hercegovine. Današnjom konferencijom je izvanično počela manifestacija koja će trajati do 17. septembra, a organizatori su istakli da ona prerasta u najreprezentativniji festival patriotizma kada je u pitanju baštinjenje naše recentne prošlosti. Fond Memorijala kantona Sarajevo kao institucija koja se bavi kulturom sjećanja i pamćenja u Bosni i Hercegovini u proteklom periodu nastojala kroz brojne aktivnosti koje su bile pripremne za samo obilježavanje manifestacije Odbrane Bosne i Hercegovine IGMAN da uspostavi saradnju sa brojnim institucijama van kantona Sarajevo koji su naši partneri u suorganizaciji ovogodišnje manifestacije i ovom prilikom im se zaista zahvaljujem na razumijevanju, na podršci koju su nam pružili jer samo zajedničkim snagama, zajedničkim aktivnostima na terenu po čitavoj državi Bosne i Hercegovine mi možemo da danas govorimo o odbrani Bosne i Hercegovine, da obilježimo svaki njen toponim odbrane Bosne i Hercegovine, jer je to ključno ono što ćemo prenositi budućim generacijama. Kao i ranijih godina, u organizaciji manifestacije učestvuju Federalno ministarstvo za pitanje boraca i invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata, Fond Memorijala kantona Sarajevo, kantonalna ministarstva za pitanje boraca, te institucije i udruženja koji su i ranije bili uključeni u organizaciju programskih sadržaja.